Čitanje Milanskog edikta Akta o toleranciji, koga je doneo rimski car Konstantin, kao i svečanim koncertom duhovne muzike hora Sretenskog manastira, večeras u Narodnom pozorištu u Nišu počinje godina Milanskog edikta. Prema rečima organizatora, ovaj događaj je velika šansa za Srbiju. Šansa da mi prikažemo svetu šta imamo i od istorijskih spomenika i naše tradicije i na kraju krajeva kulturne ponude, programi koje ćemo mi pokušati, trudit ćemo se da iznesemo da to bude na jednom visokom umetničkom nivou. Ovo nije prvi put da Srbija slavi ovaj značajan jubilej. 1913. godine, ona mala Srbija je slavila 1600. godina Milanskog edikta i o tome postoje dva zapisa na filmskoj traci. To je prvi put da je tako nešto zabeleženo. Jedan desetominutni film se sada obnavlja i čisti u Beču, ovaj drugi je već gotov, tako da će u okviru ove proslave biti prikazani ti filmovi. To je ovako nešto što je jedan kuriozitet. Prisutnima će se obratiti predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i patrijarh Irinej, koji će otvoriti godinu Milanskog edikta. Domaćin večeri bit će ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Čepurin, a svečanosti će prisustovati i predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić, ministri u vladi i diplomatski kor. Srbija samo ima tu čast da bude domaćin obeležavanja edikta. Zato što je ne samo Konstantin Veliki, već 16 ili 17 careva rođeno na teritoriji Srbije. Što se malo zna u svetu. Kao što se vrlo malo zna o svemu što je vredno u Srbiji u svetu. Pošto sam predsedavajući skupa, ko predsedavajući sa njegovom svetošću patrijarhom, ja sam predvideo da na otvaranju edikta u Nišu, proslave edikta, govore papski nuncij u Beogradu, predstavnik protestantske crkve i njegova svetost patrijarh srpski, kao znak da je to opšte hrišćanska jubilej. S druge strane, ambasade islamskih zemalja u Beogradu prihvatile su da jedan događaj u okviru obeležavanja edikta i same finansiraju. Kako je prošle sedmice najavljeno, okvirni budžet za sve programe, lokalne i državne, koji će se održati tokom godine jubileja, je 340 miliona dinara. Inače, čitava ova godina biće u znaku Milanskog edikta. Centralna proslava biće održana 28. juna, kada će u Niškoj tvrđavi biti izvedena opera Trubadur Giuseppea Verdija. Državni program obeležavanja jubileja završava se u oktobru praizvedbom opere In hoc signo, po libretu Dejana Miladinovića.